Grad Pirot i Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Pirotu zaključili su sporazum o uređivanju međusobnih prava i obaveza u realizaciji programa ili mera aktivne politike zapošljavanja. Grad Pirot je iz budžeta izdvojio 4 miliona dinara za finansiranje programa dodele subvencije za samozapošljavanje, dok je iz budžeta Republike Srbije odobreno 3,2 miliona dinara. Lokalnim akcionim planom zapošljavanja za ovu godinu, grad Pirot je izdvojio 14 miliona dinara za finansiranje programa javnih radova i stručne prakse uz pružanje tehničke podrške Nacionalne službe za zapošljavanje. U programe i mere aktivne politike zapošljavanja kroz sufinansiranje i tehničku podršku NSZ za koje je grad izdvojio sredstva, uključeno je 110 nezaposlenih osoba sa evidencije NSZ filijale Pirot. Po programu samozapošljavanja kroz sufinansiranje i podršku NSZ uključeno je 29 osoba, u program stručne prakse 28 i u program javnih radova 53 osobe. Od 2015. do 2020. godine kroz sufinansiranje programa samozapošljavanja grad je izdvojio više od 27 miliona dinara. Ovim sredstvima i uz učešće republičkih sredstava 143 osobe su pokrenule sopstveni biznis. U prethodnih 5 godina grad je izdvojio 5,4 miliona dinara za subvencionisanje zapošljavanja 36 osoba iz kategorije teže zapošljivih, 45 miliona za finansiranje programa stručne prakse za 173 osobe i 27 miliona dinara za finansiranje programa javnih radova kroz koji je 271 osoba radno angažovana. Međusobna saradnja, realizacija programa i mera aktivne politike zapošljavanja rezultati su smanjenja broja nezaposlenih na području Pirota. Posle dužeg niza godina na evidenciji nezaposlenih evidentirano je oko 4900 osoba. Početkom 2020. filijali Pirot je jedan od ciljeva bio da do 31. decembra ove godine broj nezaposlenih bude ispod 5000, što u tom trenutku ocjenjivalo kao veoma ambiciozan plan. Već na kraju novembra filijala Pirot je ovaj svoj plan realizovala, što je u uslovima otežanog poslovanja usled pandemije izvanredan rezultat.